U požaru u Kočanima povređeno je 118 osoba i svi su zbrinuti u bolnicama, saopštio je danas ministar zdravlja Severne Makedonije Arben Taravari. 10:52 priveden vlasnik diskoteke. Vlasnik diskoteke Puls u Kočanima, u kojoj noćas izbio požar u kojem je stradala 51 osoba, a više od 100 je povređeno, je priveden. Bivša takmičarka realitija Elita 8, Marija Kulić, na Instagram profilu objavila je potresnu poruku te izrazila saučešće porodicama nastradalih u požaru. Marija nije krila da se osjeća loše zbog tragedije koja je zadesila region. Ne mogu da zamislim ovoliki užas i neizmernu tugu. Građani Severne Makedonije, primite moje saučešće. Molim se da Gospod primi u naručje ovu nastradalu dečicu, a porodicama da izdrže ogromnu bol. Moje misli su sa vama, napisala je Marija Kulić.